Da li je dozvoljeno i potrebno uzimati, govoriti bismillah prilikom abdesta i prilikom gusula? Lijepo i pohvalno po stavu velikog broja islamskih učenjaka da se kaže bismillah i prije abdesta i prije gusula. Tako da insan kada hoće abdesti kazat će bismillah, a isto tako kada hoće uzimati gusul da će kazati bismillah, ako ne kaže i njegov gusul i njegov abdest je ispravan.